U 47. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Intervju sa direktorom TK Đukić, teniskim trenerom Petrom Đukićem o prvom izdanju ETA U14 turnira Tempo Company Open 2019 u ovom klubu. Jovan Bjelobrk, pregled nedelje domaći turnir. Razgovor sa menadžerom Teniske akademije Tipsarević Darkom Gagićem o prvom izdanju ETA U12 turnira Mišin Memorial u ovoj Beogradskoj akademiji. Aleksandra Stevanović, pregled nedelje međunarodni turnir. Kako da se roditelji postave kada njihovo dete izgubi meč, savjetuje mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović. Igre samog zaista ima mnoštvo ovde sadržaja, pa kako si ti zadovoljan, kako se sve odvija, da li je sve prema planu? Dobar dan. Za sad sve prema planu, stvarno smo dobili dosta pohvala za ovaj turnir, s obzirom da ga prvi put organizujemo, dosta je naporno bilo tokom celog turnira, evo sad su polufinala, tj. Četvrtfinala završena, ima dosta naše dece, nekoliko naših djevojčica iz kluba se plasirao u polufinale dubla, nažalost u singlu nismo uspeli da ispunimo očekivanja, ali izgoreli su malo od želje i tako dalje, ali baš da, sam zadovoljen s turnirom. A što se tiče ove broje učesnika i tako, iz kojih su zemalja dolazi? Ima preko 120 dece, mislim Željka na 128 bio sve ukupno, sa kvalifikacijama i glavnim turnirom. To je bilo je, dece, ima dece iz... Da, pa je s obzirom da ima 16 tenis Europe turnira u ovoj nedelji. Ovo je stvarno veliki broj, jedini smo koji smo imali dva kola kvalifikacije, oni su na sve ostale turnire. Tako da stvarno došlo da dece je došlo i iz Amerike, Australije, Kanade, mislim, naše dece što je najvažnije. Meni je posebno isto zanimljivo što ste organizovali sve ovde i okruženje, da njima bude zabavno, da između mečeva mogu da se razumete. Jeste, potrudili smo se da napravimo neki sadržaj van tenisa, da ne bude samo tenis. Družili su se za vreme žurke. Družili su se Stefanom Bojićem za vreme players partija, imali su tu stoni tenis, futbal, basket, šta god, da im je zanimljivo van teniski. Glavnog sponzora imamo, to je Tempo Company i stvarno mora se zahvaliti prijateljima, komšijama Tipsareviću, to je Teniskoj akademiji Tipsarević, što su omogućili da koristimo njihove terene tokom turnira. To je baš lepo, da se... Prijateljski odnos imamo stvarno i uvek sarađujemo jedni, mi njima, oni nama daju terene, tako da sve uvek ispadne kako treba.
Jovan Bjelobrk i Jelena Milutinović su pobednici OPR Vrnjačke Banje prve kategorije do 12 godina u TK SNS. Nikola Matović i Maša Janković su osvojili drugo mesto. Bogdan Bukarica je osvojio OPR Niša prve kategorije do 16 godina u TK Radnički, drugi je Mateja Milošević. Anđela Simić je pobednica OPR Čačka druge kategorije do 14 godina u TK Sloboda, finalistkinja je Angelina Mihajlović. Nikola Lazić je pobednik OPR Beograda do 10 godina u Reket klubu, drugi je Igor Perić. Pobednica OPR Beograda do 10 godina u TK Top 10 je Anastasija Čolović, drugoplasirana je Mina Marković. Danica Marjanović i Janko Mladenović su bili najbolji na OPR Niša narandžastog nivoa u TK Taž. Pobednik OPR Beograda do 8 godina u TK Drill je Petar Travica, a finalista je Andrija Bojović. Marko Miletitski i Dana Črnicevac su pobednici memorijala Ivana Balaža prve kategorije do 14 godina u TK Galeb 1890 u Zrenjaninu. Nikola Radišić i Teodora Kostović su finalisti. Nemanja Stokanović je osvojio OPR Beograda druge kategorije do 14 godina u TK Privilege, Petar Ćertić je drugi. Leontina Stojanović je pobednica OPR Beograda do 14 godina u TK Haron, druga je Nevena Janošević. Isidora Strajinović i Nikola Ivašković su pobednici OPR Zaječara zelenog nivoa u TK AS Timok. Danica Marjanović i Kingsley Zang su bili najbolji na OPR Pančeva do 10 godina u TK Mladost. Međunarodni turnir, zapravo iz kalendara tenisa Evrope. U pitanju je druga kategorija turnira. Do sada se turnir organizovao pet puta i pripada kalendaru Teniskog saveza Srbije. U pitanju je bio turnir prve kategorije, tako, za uzrast dece do 12 godina. A ko je bio Miša Smiljinić? Gospodin Miša Smiljinić je bio pre svega generalni sekretar Teniskog saveza Srbije. Najveće zasluge Miša Smiljinić vuče kao osnivač sudijske organizacije u Srbiji. Neko ko je utemeljio apsolutno sve vezano za sudijski svet u našoj zemlji. Znači, zato i ponašanje na turniru i znači i deca i roditelja verovatno isto treba da kako bi rekao, bude u skladu sa fair playem i sa tim nekim takmičarskim pravilima. Sad, kako ste zadovoljni, kako sve protiče, koliko ima prijavljenih dece, odakle sve dolazi? Ovde smo imali kvalifikacioni turnir tokom vikenda. Ponedeljak, utorak i sreda smo igrali grupnu fazu takmičenja, 8 grupa sa po 4 takmičara. Prijavljeno je bilo negde oko 65 igrača, kako se zove, i imali smo igrače iz 17 različitih zemalja. Tu smo imali naravno sve zemlje iz regiona, između ostalog zemlje kao što su Turska, Luksemburg, Belgija, Francuska, Italija. Imali smo čak jednog predstavnika u muškoj konkurenciji iz Australije. Aleksandra Stevanović i Ognjen Milić osvojili su titulu na ETA U12 Mišinom memorijalu u Teati Psarević, dok je Helena Radman igrala u finalu. Dušica Popovski i Aleksandra Stevanović su osvojile titule u dublu. Australijanka srpskog porekla Elena Mićić osvojila je prvu ITF titulu u dublu na turniru na Fidžiju. Marko Topo i Nemanja Malešević su osvojili titulu na ITF turniru Jugendkupu u nemačkom Rutenskajmu. Tijana Sretenović i Aleksandra Simeva su osvojila titulu na ITF turniru u Skoplju. Mihajlo Savić i Anja Stanković su osvojili titulu na ETA U16 turniru Neotel Open 2019 u Skoplju, dok je Aleksa Pisarić bio finalista. Klara Vaja je pobednica u dublu, a Romeo Hadži Mehmedović polufinalista singla na ETA U14 Eminent Open u Podgorici. Jelena Gojković je u dublu sa Grkinjom Palijurom osvojila ETA U16 Kilkic Cup u Grčkoj. Postaviti prema svom detetu nakon izgubljenog meča. Ispričat ću vam šta se dešava u većini slučajeva. Dešava se da
nakon odmah završenog meča kažu dobro si igrao, igrala, ali treba to ili kako to igraš kao da imaš dve leve noge ili kao da udaraš, ne znam, maljem umjesto reketom i tako dalje. Znači, razne su kritike upućene i to odmah po završetku meča na račun igre samog deteta ili ponašanja. Hajde, samo ću vas zamoliti da ovom prilikom roditelji, vama se obraćam, se stavite u situaciju svog deteta. Nakon izgubljenog meča, svaki igrač osuđuje sam sebe, krivi sam sebe, govori sam sebi trebao si to, zašto si to uradio, zašto si izgubio, kako si dozvolio sebi da izgubiš. I sada zamislite da neko vama, koga vi volite, upoštujete, jer u očima deteta vi ste roditelje najvažnija figura, i neko ko je za vas najvažnija figura dođe i još vas na sve to iskritikuje. Vas i vašu igru. Kako biste se osjećali? Šta se dešava tada? Pad samopouzdanja, pad vere u sebe. I evo ovom prilikom jedna preporuka. Kako se ponašati, šta uraditi nakon izgubljenog meča? Pohvaliti dete. Naći kvalitete. Bilo je i dobrih udaraca, bilo je i dobrih momenata. Izdvojite te dobre momente nakon izgubljenog meča. Pohvalite, sačekajte da prođe minimum 12 sati i onda možete da sednete i da odradite analizu sa svojim detetom.